الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، dobro, mi smo došli do 180 koji? Četvrti ajet. Ejame madudat. Femen kane minkum meridan au ala seferin fe iddetum min ejamin uhar. Da isti broj dana naposte. Određeni broj dana, ako bude na putu ili bude bolestan, ili bude bolestan ili na putu, neka isti broj dana napusti. Čovjek koji je dužan da napusti nešto od Ramazana i poste Ramazana ne napusti, u mogućnosti da napusti, a nije napustio. Jer nije dužan da napusti odmah, neposredno. Ima vremena do narednog Ramazana. Može da posti, ali nije napustio. Pa nakon toga ga nešto spriječi do narednog Ramazana. Imao je vremena, nije napustio, pa ga spriječi nešto do narednog Ramazana. Bolest, put, nemogućnost da posti. Da li je dužan, sada govorimo samo o iskupnini, napaštanje nešto drugo. Da li je dužan takav da plati iskupninu? Kod džumhura učenjaka, kod većine, jeste. Kao osoba koja odgodi napaštanje do kraja Šabana. Znači, nije postila nikako do kraja Šabana, to je krajnje vrijeme kada je dužna šta? Da napusti. Pa uđe novi Ramazan, a nije napostio stari svojim nemarom. Nije napostio, bolje kazati, prošli Ramazan svojim nemarom. Kod većine učenjaka dužan je da za svaki dan plati šta? Iskupljenje, da nahrani siromaha. Pored toga što je dužan da napusti, to mosto, jel tako, to se ne briše. Međutim, dužan je da plati i iskupninu zato što nije, znači, postio u propisanom vremenu. I ovo je stav Malika i Šafija, imam Ahmeda i Ishaqa i od hanefijskih učenjaka, od Abroga imam Tahawi, rahimahullahu ta'ala. Za razliku od učenjaka koji kažu da nije dužan da se iskupi, što je slabije mišljenje. Imam Buharija kaže, spominje se od Ebu Hurere Mursel, u Mursel rivajetu. Da je i od Ibnu Abasa da su kazali da treba, kaže, nahraniti. Dok Imam Buharija kaže, uzvišeni Allah spominje samo na paštaj. Spomenu u Kur'anu samo šta? Fe iddetum min ejamin uhar. Da se samo naposti isti broj dana. Imam Buharija kaže, ovdje došlo u Mursel predaje od Ebu Hureyre. Misli se u Mursel predaji ono što je došlo s prekinutim lancem prenosilaca. Jer ovaj rivajt prenosi Mujahid od Ebu Hureyre. Mujahid ibn Džebr, al-Mekki od Ebu Hureyre. A kaže Imam el-Berdiđi da Mujahid nije čuo Ebu Hureyru. Da Mujahid nije čuo šta? Ebu Hureyru. Međutim, to mišljenje nije ispravno. Mujahid je rođen 21. hidžreske godine u vrijeme hilafeta
Čijeg? Omerovog. A Ebu Hurere je umro 58. hidžreske godine. Ebu Hurere je dovio, Allahu dragi, sačuvaj me, 60. godina i vladavine djece. 60. godina je vladavine djece. Pa ga je Allah usmrtio prije nego što su došla djeca tu koju on ciljao, radi Allah ta'ala. Jer Ebu Hurere to znao. Ebu Hurere kaže, ja sam imam, kaže, dvije posude znanja. Jednu sam, kaže, raširio među ljudima, a kaže da drugu, kaže, raširim, kaže, ovo bi mi presjeklo. Pa Ebu Hurere jednu vrstu znanja sakrio i nije je kazao. Naravno, ta vrsta znanja nije vezana za šerijatske propise. To je vezano za nepravedne vladare, za one koji će dolaziti nakon poslanika, sa onse koji će ne rešiti po zemlji. To nije vezano za din i islam u tom užem smislu, niti je to bila dužnost da on to šta prenosi. Pa je Mujahid rođen 21. A Ebu Hurere umre koje? 58. Među njima je koliko? 37 godina. Mogao se dosta toga naslušati od Ebu Hurere. Imao je dobrih 20 godina da sluša, ako ne i više od toga. Pa ispravno da je čuo. Kako ćemo znati da je čuo, a on živio prije 1400 godina i nešto? Kako ćemo znati da je čuo? Kako ima Ahmed koji je došao 200 godina posle svega toga, te priče, kaže čuo ili nije čuo? Kako zna ima Ahmed da on čuo ili nije čuo? Prenosi mu džahid hadisa od Ebu Hurere. Ima hadis kod Ibn Hibana u njegovom sahihu u 14. tomu, koga prenosi Omer ibn Zer od Mujahida, kaže čuo sam Ebu Hureyru da je rekao, pa je spomenuo hadis poduži, poznati hadis u kome se navodi da je Ebu Hurere sjeo na jedan put na raskršće jedno gdje ljudi prolaze od gladi, pa je naišao Omer, Ebu Bekr naišao, pa ga upitao jednom ajetu. Kaže, upitao sam, a ne bil me, kaže, rekao, hajde, kaže, sa mnom za ruku, pa me uvede u kuću, pa sjedemo, pa nešto pojedemo, pa popričamo, a eto. Kaže, pa je odgovorio i prošao. Prođe Omer, isto tako. A Ebu Hurere zna, Ebu Hurere, dobro i tumačenje. I, međutim, hoće da, jel tako, da privuče pažnju, da kaže, jel tako, jel Ebu Hurere stalno bio uz poslanika sa osreme. Slušao hadise, prenosio. Dok nije naišao poslanik sa osrem. Pa ga je pozvao u kuću i onda kada je pozvao ga, otišao da pozove i ashabu Sufe, goste Islama i džamije, podruži hadis koji je poznat. Za taj hadis kaže Mujahid, čuo sam Ebu Hureyru da je rekao tako i tako. A dok jedan hadis kaže, ravija koji je pouzdan, čuo sam, i nije poznat kao mudelis, kao obmanjivač u hadiskoj nauci, sve što nakon toga prenosi u formi, i čak i da nije došlo nikako da je čuo od njega, dok kaže od njega, prenosi od njega, to se prihvata. A kako onda kad potvrdi da je čuo? Pa je Ebu Hurere čuo, Mujahid je čuo koga? Ebu Hurere, i prenosi, znači, hadise od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu. I došlo od Ebu Hurere sa povezanim lancem prenosilaca da je rekao, ko ne naposti Ramazan sve do drugog Ramazana, kaže, postiće taj sa ljudima. Koji taj? Aktuelni koji je došao. Pa će, kaže, nakon toga napostiti onaj što ga nije postio, što je bio nemaran u tom pogledu, pa će za svaki dan nahraniti po siromaha. To bilježi Dare Kutni u svome sunenu i kaže da je vjerodostojan. Da je ovaj rivajet vjerodostojan. I zabilježio je drugi rivajet Dare Kutni u svome sunenu, kome kaže, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je upitano čovjeku koji nije postio prošli Ramazan do narednog svojim nemarom, šta će, kaže, postiće aktuelni, taj koji je došao, nahraniti za svaki dan po siromaha,
Pa poslije će Bajramana postiti onaj prvi koga nije postio, Ramazan. Međutim, ovaj rivajet u njegovom lancu prenoslaca ima Ibn Nafija, ima Ibn Vođih. Kaže da rekutni za jednog i za drugog da su nepouzdani. Abdullah Ibn Nafija i Omer Ibn Musa Ibn Vođih, El Mahzumi, oba dvojica su nepouzdani kao prenosioci. Pa je hadis daif. Kakva je razlika između ove i njoj prethodne predaje? Ko će mi kazati? Malo kod očio razliku. Isto je, poslije prvog. Ja iskupina, ja post, nije sport. Ma jedna jako bitna razlika. Vama se nešto Bajram dopada. Pa tako i treba. Prvo predanje, prvi rivajet je, to su riječi Ebu Hurere, a drugi je riječ poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. To je razlika velika. Jer da imamo hadis vjerodostojan, kada dođe vjerodostojan hadis, tada sve drugo pada u vodu. Završeno je. Jer poslanik sa osnovim sudi. Došao vjerodostojan hadis uz veliko poštovanje riječima Ebu Bekra i Omara i Osmana i svakoga na zemlji, međutim ne može ništa parirati riječima poslanika sa osnovim. Ali hadis kao hadis neispravan, nego to su došle šta? Riječi ashaba, riječi Ebu Hurere. I zato smo kazali, došlo je od Ebu Hurere povezanim lancem prenosilaca da je rekao. Ko je rekao? Ebu Hurere, da je on rekao. A drugo je hadis, ali je daif zbog Ibnu Nafije i Ibnu Vođiha. Dobro. Čovjek nije postio Ramazan. Završio Ramazan, Bajram, on je dalje bolestan. Bolestan cijeli Ševal, Zulkeade, Zulhidže, Muharrem i ode skroz do Šabana i ulazi u Ramazan. Bio bolestan cijelo vrijeme, nije mogao ne postiti. U vezi s tim imam da Rekutni bilježi u svome sunenu od Ibn Omara radijallahu ta'ala anhu da je rekao da će za svaki dan nahraniti po jednog siromaha s jednom pregršti brašna. Jedna pregršt brašna i da će mu to biti dovoljno. Neće napaštati. Zato što nije imao priliku, šta da? Nije imao priliku da napusti. Doćemo do toga, još jednom ćemo se vratiti možda na pitanje slično ovome. I došlo od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu da je rekao, ako ne oporavi se, ne ozdravi, ili između dva Ramazana, kaže, nahranit će, postiće naredni, ako na početku narednog ozdravi, postiće taj, a nahranit će šta za prošli i nije dužan da napašta. A kaže, ako ozdravi, a ne napusti, imao je priliku, e onda će, kaže, posti aktuelni, pa će napustiti ono što je ostalo od prošlog i za svaki dan će šta? Iskupina je zato što je mogao, a nije htio. Pa zbog toga bi bio dužan, znači, da se ovaj iskupi. Kaže, imam da Rekutni, da ova predaja vjerodostojna. I navodi se, autor spominje predaju, da je došao čovjek Ibn Abbasu i kaže mu, bio sam bolestan, kaže, dva Ramazana. Kaže mu Ibn Abbas, jesi ozdravio između njih? Kaže, jesam. Si ozdravio između njih ili si bio bolestan cijelo vrijeme? Kaže, ozdravio sam. Pa mu kaže Ibn Abbas, kaže, posti dva Ramazana, naposti dva Ramazana i plati iskupninu 60 dana. Plati iskupninu 60 dana. Ovo nam ukazuje da je ozdravio, da nije ozdravio, on je ozdravio, da nije ozdravio, šta ne bi trebao plaćati? Iskupninu ne bi trebao plaćati. Tad je dovoljno da samo naposti dan za dan. Ne bio, znači, dužan da plaća iskupninu. Jer to nije više šta do njega. Nije više on, znači, svojim nemarom, jel tako? Nije to uzrokovo.
Razilaze se islamski učenjaci u vezi s količinom koju treba čovjek da da kada se iskupljuje za Ramazan koji nije postio. Pa je mišljenje Ebu Hureyre i El Kasima ibn Muhammeda i Malika i Šafije. Ko je El Kasim ibn Muhammed? Kasim ibn Muhammed. Sjećao se neko? Ko je to? Spominjali smo ga ovdje. Spominjali sedam medinskih fakija poznati. Tako. Potomak Ebu Bekra, tako je. Kasim ibn Muhammed. Od sedam medinskih fakija. Said ibn Musayyib, Kasim ibn Muhammed, Urva ibn Zubair, Ravam, Harij ibn Zaid, Ubejdullah ibn Utbe, ili Ubejdullah ibn Abdillah ibn Utbe ibn Mas'ud, Suleiman ibn Jesar. Ovo je šest medinski faqija. Ko je sedmi? Oko toga se razilaze učenjaci, kako kaže imam El-Iraqi u svojoj Elfiji. Kaže, a oko sedmog se razilaze. Je li to Ebu Selem ibn Abdurrahman, ili Ebu Bekr ibn Abdurrahman, ili je Salim ibn Abdillah ibn Omer ibn Khattab, radijallahu anhum, razilaze se učenjaci koje je sedmi. Ali sedmerica medinski fakiha, to su vam učenjaci koji su iznad imama četiri mezheba. Mi znamo imama Ebu Hanifu, i Šafiju, i Malika, imama Ahmeda, zbog mezheba, zbog koji su raširili. Međutim, ovi braćo ljudi, četverica, to su prvaci ummeta. Mislim na četvericu imama, osnivača pravnih škola. Međutim, nisu na stepenu ovi. Ovo su tabijini. Najučenijih tabijina medinski. Nije mogao bistri izvor biti za uzimanje nauke, a imami četiri pravne škole došli posle toga. Međutim, je li tako? Uzvišeni Allah hoće odabere određene ljude da se spominju kroz historiju, iako ima bolji od njih. Kada kažemo, naravno, boljih, to ne treba shvatiti da time se traže nekakve mahane. Međutim, Ebu Bekri je bolji od Omara, je li tako? A Omer je bolji od Osmana. Što ne znači nijekom kontekstu da se time želi, znači, neko degradirati. Međutim, često zaboravimo ljude koji su po pitanju ilma i nauke pretekli možda one koje ljudi slijede. Tabin, sedmerica fakija. El Kasim ibn Muhammed je jedan od njih. Pa je mišljenje imama Ebu Hurere, svakako imama. I mišljenje jer oni kažu ili imam Ali. Imam Alija. Šije koriste samo za imama Aliju. Svi su ashabi imami. Imami su predvodnici ljudi. Ali on cilju nepogrešivi imam. Pa je tu velika razlika. Ebu Hureyre, znači, Kasim ibn Muhammed, imam Šafija i Malik, kažu, nahranit će za svaki dan po jedan mud, jednu pregršt. Dok Seuri kaže dvije pregršti, pola sa. Jedan sa su četiri pregršti. Od pregršti poslanika sa Losanem. A pola sa su, znači, dvije pregršti. Pa se razilaze, znači, s koliko će nahraniti za svaki dan. Isto tako islamski učinjaci, rahimahumullahu ta'ala, razilaze se u vezi s osobom koja prekine post kada napašta Ramazan. Čovjek napašta Ramazan i prekinuo je napaštanje Ramazana intimnim odnosom. Ako to uradi u Ramazanu, dužan je da se šta? Da se iskupi. Kako da se istupi? Da posti? 60 dana uzastup. Dobro, čovjek napašta Ramazan i uradi isti taj prijestup.
To je razilaženje među učinjacima. Po većini islamskih pravnika takva osoba nije dužna da se iskupi iskupninom koja vrijedi za šta? Za Ramazan. To je zbog hurmeta Ramazana. Jer čovjek kada napašta Ramazan nije definitivno šta? U Ramazanu. Ne može napaštati Ramazan u Ramazanu. Ako može postiti, dužan je da posti aktuelni Ramazan. A ako ne može, onda ne posti ništa. Ne može napaštati u Ramazanu. Znači, nema hurmeta više ni jedan mjesec koji ima Ramazan. Pa nije dužan da se, iako ima učenjaka koji kažu da dužan se iskupi. Međutim, ispravnije mišljenje da nije dužan da se iskupljuje ovaj, ako prekine, bilo da prekine to jelom, pićem, ili čak šta? Intimnim odnosom, što je jasno po pitanju iskupnine, jer pitanje iskupnine u Ramazanu, kada čovjek prekine konzumiranjem hrani, znači veliko je razilaženje među učenjacima da li treba iskupnina ili ne treba iskupnina. Iskupnina treba za šta? Za intimni odnos, jer je za to došao dokaz. A ne treba za bilo koji drugi način da čovjek prekine šta? Osim onih koji pokušavaju da obmanjuju. Prije nego što ima intimni odnos, on popije čaš vode. Sviđa kako priđe sma, kaže, post je pokvaren čašom vode. Ne, ti si dužan da se iskupiš. Jer to hurmet čega? Hurmet Ramazana. A to što je pokušao da prevari, je li tako, prevara njegova, vraća se na njega, neće mu koristiti. U svakom slučaju, nije isto prekinuti post na paštanja, iako je zabranjeno, i post u šta? U Ramazanu. Zbog hurmeta mjeseca, znači, Ramazana. Ali se ne treba čovjek u tom slučaju, znači, iskupljivati. Ima jedan rivajet od imama Malika da je govorio ko prekine dan na paštanja, napašta Ramazan. I taj dan prekine, kaže, dužen je dva dana posti. Taj dan i onaj ramazanski dan. I to je dao njegov učenik, Ibn Kasim je davao te fetve. Međutim, prošao se tog mišljenja. Ibn Kasim je samo ostao na mišljenju da ako čovjek prekine post kada napašta na paštanje. U redu. Kada šta radi? Napašta na paštanje. Ima Ramazan, pa ga je napaštao, pa je pokvario taj post, pa sada napašta ovo napaštanje. E sad ovaj drugi, kada pokvari, onda je dužan da napusti šta? Dva. Međutim, ispravno je dužan da napusti jedan dan. Jedan dan. On je dužan da napusti jedan dan. Ima mišljenje, znači, o dva dana. Međutim, ispravno je da je dužan u oba dva slučaja da napusti koliko? Bilo da pokvari dan napaštanja ili napaštanje napaštanja. Jel u redu? Jesmo zapetljali? Malkice, dobro. Otpetlećemo. Znači, kada čovjek posti Ramazan, ne smije ga prekinuti. Ako ga prekine bez razloga, intimnim odnosom, dužan se iskupi. On napašta taj Ramazan. Ako ga prekine, ja intimnim odnosom, ja konzumiranjem hrane, svakako nije dužan da napusti nego šta, jedan dan. A ako napašta taj dan napaštanja kojega je prekinuo, šta će? Ibnul Kasim je govorio treba dva dana, mi ispravno je jedan dan da treba da uradi. I šta mu još treba? Treba mu te oba. Pa ne može tako. Ti si prekinuo bez razloga šta? Post i samo nakon toga jedan dan napustiš. Ti si uradio prijestup, to je grije. Svakako napostiti moraš, ali si tu učinio šta? Propust zbog koga treba šta? Te oba. A ako čovjek ima opravdanje, pa ima pravo u Ramazanu da prekine šta? Post. A kamoli onda napaštanje mjeseca čega? Ramazan. Uzvišeni Allah kaže te iddetun min ejamin uhar, neka isti broj dana šta? Napusti. On ga je pokvario, pa isti broj dana, dan za dan. Pa je to sukladno, znači, riječima uzvišenog Allaha azzeođel. Pa ako je za ramazanski dan dužan da napusti samo jedan dan, dan za dan, e onda i za dan napaštanja je dužan šta? Dan? Dan za dan, ako ga pokvari dan napaštanja. Tako. Dobro. Čovjek nije postio u Ramazanu, Ramazan ili određeni broj dana u Ramazanu, zbog bolesti. I bolest potraje dok ne umre.
bolest potraje dok ne umre. Šta ćemo? Takav čovjek nema obaveza nikakve. Nikakve nema obaveza. Ima učenjaka poput Katade i Tavusa koji kažu treba na hran za svaki dan posiromaha. Ispravno je da ne treba. On je bio bolestan u Ramazanu. Posle Ramazana bolest potrajala do smrti. Iz bolnice u kabur. Nije ozdravio nikako. Zašto ne trebamo niti da za njega neko posti, doćemo do toga post za mrtvog, niti da iskupi se. Bog čega? Uzvišeni Allah kaže fa'iddatun min ayamin ukhar, neka isti broj dana napusti. Broj dana u kojima je zdrav ili u kojima je bolestan. Zdrav definitivno, pa on bi postio onda da treba posti bolestan, postio bi šta? U Ramazanu, ne bi nikako prekidao. Znači on nikako nije doživio vrijeme obaveze čega? Napaštanja. Da budemo precizni. Nam je posta koju iskazali, misli se na napaštanja. Nije doživio nikako vrijeme obaveze čega? Pa on nam liči na čovjeka koji umre 25. Šabana. Kaže, Boga mi, za babu bi trebali platiti Ramazan. Pa što ćeš plaćati za babu Ramazan kad on nikako nije doživio šta? Vrijeme obaveze posta. Je doživio? Nema s tim ništa. Tako ni ovaj nije doživio vrijeme obaveze šta? Napaštanja. Je u redu? Pa nije dužan, znači niko da, jer je bolest, za razliku od one koje smo ranije spominjali, kaže, jesi li ozdravio između dva? Čija je to predaje se ozdravio između dva Ramazana? Ko je to pitao? Ibn Abbas pitao. Iako taj rivajet koga spomenu imamo od Kurtubi ovdje, rahimehullahu ta'ala, ne znam da ima negdje da je zabilježen sa lancima prenosilaca. Spominje ga imam Kurtubi, spominje ga imam Abu Bekr Maliki u Ahkamul Kur'an. Međutim, s lancima prenosilaca ne znam da ima to od Ibn Abbas. Međutim, spomenuo je to autor, pa uzimajući da je relevantno ono što spomene autor, spomenuli smo taj rivajet. Znači, razlika između onoga ko ozdravi i može napostiti, a nije uradio, i onoga ko nije imao šta. Smo govorili da šerijat ne spaja različito i ne razdvaja šta? Identično. Smo govorili. To vam je to. To je toj pravilnik u šerijatu koji ima i koji se ne mijenja. Za razliku od pravilnika koga ljudi postave, ali tako tamo razlika, isti prijestup, a sankcije različite u veliko. Naprotiv, neko bude nagrađen. Tako. Zavisi čiji je sin. Pa on nije doživio nikako šta vrijeme obaveze na paštanje. Nije ga to zateklo i nije dužan da, bio je bolest u Ramazanu, nije dužan da posti. Nakon toga nije imao priliku da napusti i obaveza, znači, spada s njega. Razilaze se učenjaci u vezi s osobom koja umre, a nije ispostila Ramazan i nije ga napostila. U Ramazanu umrla, i umrla posle Ramazana, nijedan dio Ramazana postila. Šta je s tom osobom? A imala je priliku da napusti. Tu imamo različita mišljenja kod učenjaka. Jedni učenjaci kažu napostit će za njega njegov nasljednik. Jedni kažu, neće napaštati. Nema napaštaja, ne može niko postiti za nekoga. A treći kažu, postiće ako se radi o postu zavjeta, a neće o postu Ramazana. A neće o postu Ramazana. I to je poznato mišljenje kod imama Ahmeda Ishaka, Ebu Seura Leisa, Ebu Bejda, i odabrali su ga zahirijski učenjaci drugi. Kažu šta, da posti, post čega? Jer čovjek se može zavjetovati Allahu da će postiti koliko? 15 dana, 10 dana, mjesec dana. E tu vrstu posta, ova skupina učenjaka, što je nekakav srednji put između
neću kazati dvije krajnosti, ali između dva mišljenja, srednji put, šta? Kad kažemo krajnost, ne mislimo na krajnost da je to tako nešto neispravno. To su ičtihadi, fikski, koji su poznati, ali tako, kod učenjaka. Nego između dva mišljenja, ova sredina imama Ahmeda, Ishaka i drugi, koji kažu, ako je riječ o postu zavjeta, napostit će to za njega njegov nasljednik, a ako je riječ o postu Ramazana, neće. Za razliku od Malikija, recimo, koji nikako, koji brane opće da nema post, niko ne može postiti za nekoga. Ima hadis ko umre, a ostavi nešto od posta, kaže, postit će to za njega njegov nasljednik. Neko od njegovih, znači, nasljednika ili staratelja, nije bitno ko je već ostao iza njega, postit će to za njega. Međutim, ima hadis Ibn Abbas, kod Muslima u Sahihu, da je došla žena poslaniku, sallallahu sallam, i kaže, Allahu poslaniče, moja majka umrla, a ostavila je dug mjesec posta zavjetno. Došla je žena, pa je pitala poslanika, sallallahu sallam. Kaže, hoću li, kaže, postiti za majku? Kaže, šta misliš kada bi tvoja majka imala dug? Bi li ti vratila taj dug za nju? Kaže, bi Allah poslaniče, bi li to koristilo? Bi. Kaže, isto tako po pitanju duga. Postaje. Pa kažu, to je vezano za zavjet, a nije vezano za šta? Za Ramazan. Imam Malik dokazuje ajetom u kome uzvišeni Allah kaže, vola teziru vaziretunu vizre uhra, niko ničije grijehe neće nositi. I ajetom mu en lejseli ni insani ilama sa'a u ene sa'ehu se ufejura, i čovjeku ne pripada ništa nego ono što uradi sobom. I uzvišeni Allah kaže, vama teksibu kullu nefsin ila alejha, da će šta god čovjek da uradi, uradio je sebi. Ne radi šta drugom. Pa kažu, nema posta, neće niko ni za koga posti. I kažu, ima rivajet od Ibn Abbasa da je poslanik sa osanem rekao, neće klanjati niko ni za koga i neće postiti niko ni za koga. Nego će se, kaže, na hran za svaki dan po jedna pregršt brašna. Kod nas ima, jel da, ubjeđenje, običaj da ljudi poste jedni za druge, posti za roditelja. Ne, poste nego klanja. Jeste čuli za to? Klanja za majku, klanja za nekoga što je bio, da klanja za njega. Nema, to je neispravno. Dobro, post, ovdje imamo, kaže, nema šta. Ne posti niko ni za koga i ne klanja niko ni za koga. Ovo je autor spomenuo kao hadis. Od Ibn Abasa da je rekao poslanik da niko neće ni za koga šta postiti. Međutim, nema ovo kao hadis. Ovo se ne prenosi kao hadis. Nije ovo nigdje zabilježeno u hadijskim zbirkama da je to rekao, ne govorimo sad ispravno, neispravno, manimo se toga. Čak da je neispravno, autor ima pravo da to prenese kao, jel tako, kao hadijs koji je neispravan i tako dalje. Međutim, nije opće zabilježeno u hadijskim zbirkama da je to rekao ko? Poslanik, to se prenosi kao riječ Ibn Abasa s vjerodostojnim lancem prenosilaca i došlo je kao riječ Ibn Omera s prekinutim lancem. Ali nema kao riječ koga? Autor nakon toga kaže, rahimehullahu ta'ala wa radijanhu, kaže, ovaj kaže hadis da niko neće ni za koga, kaže, posti, odnosi se, kaže, vjerovatno na Ramazan. Odnosi se, kaže, na Ramazan. Međutim, ispravno je da hadis ne postoji kao takav, jer učenjaci kažu za njega, la asla nehu, nema lanca prenosilaca, nigdje on nije zabilježen kao takav, s lancem, znači u hadijskim, šta? U hadijskim zbirkama, nego sto riječi Ibn Abasa, koje je kazao. Pa imamo hadis Ibn Abasa o napaštanju za mrtvog šta? Post čega? Zavjeta. Ima hadis od Burejde radijallahu ta'ala, sličan hadis, sličan Ibn Abasu. Kaže autor, najjači dokaz imamu Maliku. Što kaže imamu Malik? Što spominje autor posebno imama Malik? Neko je rekao, čuo sam. Ma Malikija. Zato što je imam Kurtubi Malikija. Kad nađete šafijskog učenjaka, on prvo što spominje imam Šafiju, ovo je jedno od mišljenja imama Šafije, on forsira mišljenje svoga imama i nema u tome ništa loše. On spomene i druge. Međutim, on je Malikija. Kaže,
mišljenje imama, kaže Malika, koji kaže da niko ne može šta postiti, ni za koga. Kaže njega, kaže, podupire, kaže, el qiyasul jali, jasna analogija. Jasna analogija je jedna od vrsta analogije. Kad se dijeli analogija, taj qiyas, ima jasna analogija. Šta je jasna analogija? Jasna analogija je ona u kojoj je razlog, recimo, zbog zabrane došao spomenuti, a konsensusom učenjaka došao je taj razlog, je došao u jasnom dokazu. Ili nema razilaženja među učenjacima da ono na šta se vrši kijas ili analogija, da je isto poput onoga što želimo da kijasimo, da analogno njemu spojimo u propisu. Isti su. To je jasna analogija i koja je, oko koje su manja razilaženja. Jel u redu? Kaže, to podupire jasna analogija. Zašto jasna analogija? Zato kaže što je namaz i post isti u tom propisu. Namaz i post su čisto tjelesni ibadeti. I zato kaže, ne može nam niko doći i pregovoriti, kazati, a dobro, a kako može neko za nekoga obaviti hađ? Zato što hađ u sebi ima, pored tjelesnog truda, ima šta i materijalni. Možeš se prijaviti na hađ bez para. Znači, moraš imati metak da odeš na hađ. Pa je hađ spojio tjelesni i materijalni ibadet. A post i hađ su pozit i namaz su čisto šta? Tjelesni. Zato on spominja ovaj ovdje kijas, jasan kijas u redu. A ne da sebi da mu prigovoriš po pitanju hađa, jer kaže tu se razlikuje ibadeti nisu šta isti, pa ne možeš analogno posmatrati jedno drugo. Ovim ajetom neki učenjaci, možete li pratiti? Ovim ajetom neki učenjaci kažu ili dokazuju da je u osnovi zabranjeno postiti na putu. Da na putu u stvari post ne zabranjeno. Pođe kazati ovako, da post ne može se ostvariti na putu. Jer se u ajetu kaže فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّتُمْ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ Ko od vas bude bolestan ili na putu, neka isti broj dana napusti. Šta je značenje ajeta? Ti si na putu, trebaš isti broj dana šta da? Postio, ne postio, ti si dužan da isti broj dana šta? Jel tako se može razumjeti za ajeta? Može ili ne može? Može. Naravno da može. Dok si na putu, ti si dužan da isti broj dana napusti. Ma postio, ne postio, to je tvoje. U osnovi post, ne možeš postiti na putu, jer se kaže isti broj dana dužan, dok si na putu, broj isti dana moraš napustiti, postio ili ne postio. I kažu, imamo još čak i uz oto i hadisu kome se kaže lejse min el birri es saumu fi sefer. Nije od dobročinstva postiti na putu. Ovaj hadis, hadis Džabira radijallahu ta'ala anhu, nije od dobročinstva postiti na putu, je mutevatir. Imam Rikitani u svome delu Nazmul Mutenasir spominje ga među mutevatir hadise uvrsti ovo predanje. Nije od dobročinstva šta posti? Na putu. A sve što nije od dobročinstva ne može biti šta? Ibadet ne može biti dobro, može biti primljen. Pa i ajeti hadis ukazuju da na putu nema posta. Kod jednog dijela učenjaka. Kod jednog dijela učenjaka. Kada ja šta sam postio onda na putu? Cijeli život. To je pomišljeno jednog dijela učenjaka. Da na putu se nikako ne može, ne možeš startati s postom, to je neispravno. Ti njega moraš napustiti u svakom slučaju. Pa bi onda na put, na taj post na putu, znači bio da bi čovjek maksimalno mogao imati nagradu posta nekakvog na file ili upitno, uglavnom na, definitivno nemaš post čega? Ramazan. Ovaj hadis, lejse minel birri esamu fi sefar, nije od dobročinstva posti na putu, došao je u jednoj drugoj verziji. Bilježi ga imam Ahmed u svome Mustadu i bilježi ga imam Taberani od Kjaba ibn Asima, Elešarija, da je poslanik rekao ovaj hadis, lejse, slušajte dobro, lejse minel birri esaumu fi seferi,
nije od dobročinstva posti na putu, da je poslanik, samo sam rekao ovako, lejse mine limbirri im sijamu fim seferi. Postite li razliku? Lejse mine limbirri im sijamu fim seferi. Lejse mine limbirri im sijamu fim seferi. Ovo je ovakav način govora. Ovo je došlo u ovome hadisu, ne znam da imaju posebno drugi hadisi, u kome se poslanik obratio čovjek koji je Ešari iz Jemena. A Jemenci kada pričaju, oni zamijene određeni član El sa mimom. Pa kada ne kažu es sijamu fi seferi, kažu im sijami fim seferi. Pa kažu poslanik se obratio njemu zato što on došao iz tog naroda i on mu se obraća šta? Jezikom koji je poznat kod njih. Pa bi to moglo biti da je poslanik vodio računa o čemu? O ljudima kojima se obraća da ga shvate i da ga razumiju potpunosti. Međutim, ima učenjaka poput Ibn Hadžara, koji kaže u svom delu Talhisul Habir, kaže prije da će biti da je poslanik rekao na čistom arapskom jeziku lejse mine birri asaumu fi safar, pa je ovaj prenio to svome narodu ili je dalje prenosio shodno jeziku kojim je pričao ashab. I to je Ibn Hadžer prenio od imama Ibnul Mulekina iz njegovog dijela El Bedrul Munir. Isto je to rekao. Kaže, prije da će biti ovo drugo. I po svemu sudeći da bi to moglo biti. Jer poslanik je pričao čistim arapskim jezikom. I ljudi su ga razumijeli šta govori. I tako su i ovi ljudi razumijeli iz Jemena, razumijeli potpuno. Samo što su imali svoje narječi, jel tako, ovaj akcent koji su pričali u protivnom, razumijeli šta govori. Pa je prenio onako, jer taj kaže imam El-Hatib El-Bagdadi, on je umro 463. hijrijske godine. Iste godine kada je umro Ebu Omer ibn Abdel Berr, iste godine. On kaže ovako, kaže se priča u Jemenu do dana današnjeg. Znači, polovina 5. hijrijskog stoljeća, kaže do dana današnjeg, ovako se priča u Jemenu, da se određeni član mijenja čime? Mimom kada govori. Pa je poslanik sam rekao, ali je kazao to na arapskom jeziku. Pa je ravija prenio, ali onaj ko je prenosio nije htio šta da. Pa dobro, ja znam rivajet, lejse mine saumi semu fi safara, znam ja rivajet ovaj na narječju šarijskom, jemenskom, jel tako? Ne, ne, oni su prenijeli kako su čuli. Pa je ovakav ovaj izraz kod nekih učenjaka ocjenjen kao izniman, kao šaz. Jel tako? Za razliku od rivajeta koji je došao od Džabira kao mutevatir predanje. U skupine ashaba svi prenose šta? Na jel način kako smo spomenuli prvotno. Pa kažu, nije nikako čovjeku ispravno da posti na putu. Spoljašnjost ajeta i hadisa, da to nije dobročinstvo, ukazuju da na putu nema posta. I da si ti dužan u svakom slučaju šta da? Napostiš. A da li stvarno na putu ima posta? I da li se na putu može postiti? I ako se posti, da li je taj post validan i ispravan? Tome ćemo išao tamo u narednom predavanju. Allahu ta'ala nam salli Allahum ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu, Allahu, Allahu.